Srbija je na petom mestu u Evropi po broju novoobolelih žena od karcinoma grlića materice, a januar se obeležava kao mesec borbe protiv ove opake bolesti. Cilj je da se podigne svest o važnosti preventivnih programa i screening pregleda. Jednostavno, najbolji način rešavanja ovog problema je preventiva, dolaziti zdrav kod lekara, jer onog trenutka kad žene dođu kod ginekologa, nažalost, veoma često bude kasno sa simptomima. A kad pogledamo i simptome, simptomi su izuzetno blagi. Imamo bol u nekoj maloj karlici, krvarenje između menstrualnih ciklusa i nešto pojačan sekret. Gotovo da nema žene koja se s tim nije susrela u toku svog reproduktivnog perioda. Najčešće obolevaju žene od 35. do 50. godine života. Magdić naglašava da su Kragujevac, Šumadijski i Pomoravski okrug neka od vodećih mesta gde će se tokom 2020. godine sprovoditi screening programi. Dom zdravlja Kragujevac kao lider u borbi protiv karcinoma grlića materice, bar za ovaj šumadijski region, znači za Šumadiju i za Pomoravlje, jednostavno jedan od 15 centara koji će se boriti intenzivno protiv ove bolesti, i jednostavno regionalni centar bit će baš u domu zdravlja u Kragujevcu. Trudit ćemo se kao i do sad. Mi imamo edukovan kadar, nešto nam kadra je još ih fali, mislim da ćemo u narednim mesecima i to dobiti. Jednostavno mislim da će 2020. biti godina koja će obeležiti screening na karcinom grlića materice u čitavoj Srbiji. Rak grlića materice, ukoliko se otkrije na vreme, u 80-90% slučajeva je izlečiv. Ginekolozi apeluju na žene da najmanje jednom godišnje odu na preventivni pregled. Takođe, uvođenje HPV vakcine kao obavezne za tinejdžerke može smanjiti stopu obolevanja.